uskupovo budu Svetog Kralja Milutina iz Jacksonvillea, Florida. Thank you.
koje se igra na tromeđi Like, Dalmacije i Krajine, tako da muzike neće biti, ali će biti dosta pjesme i bit će igranja uđe za pokrivanje. Tako da bi vas zamolili za malo pažnje, jer stvarno muzike neće biti, tako da dobro čujete šta pjevamo i šta igramo. Hvala vam i živjeli na gostoprimstvu bilo ovdje. Malo tišine, da obratimo pažnju na ovo na pesmu. Thank you.
Srbio, kad ti se plače. Ansambl Jacksonville.